Srećno detinjstvo počinje u lepom vrtiću. Svakom detetu treba dobra škola. Efikasno lečenje počinje u modernoj bolnici. Bezbedna vožnja počinje metrom dobrog puta. Mirna starost počinje plaćanjem poreza na zaradu. Izgradnja bogatijeg društva počinje borbom protiv sive ekonomije. Postupaj odgovorno radi ekonomskog zdravlja. Porez plati da ti se dobrim vrati. Možda niste znali, ali put poreza i doprinosa, ne samo na ovom području, nego u celom svetu, traje vekovima. Na primer, još je Dušanov zakonik propisivao obaveze prema vladaru i državi, a to su bile plaćanje godišnjeg poreza, soće i vojna služba. Od kada postoji država, postoji potreba da se ona ista finansira, samim tim da se utvrđuju i naplaćuju određene vrste javnih prihoda, samim tim poreza i neke drugi dažbina. Veza između poreza i privrednih subjekata, odnosno građana i samim tim ostvarivanjem funkcije države jeste uzročno-posledična, možemo reći, uzročno-posledični odnos, jer svaki građanin, odnosno privredni subjekt, s jedne strane jeste poreski obveznik, a sa druge strane jeste i korisnik istih ovih prava i usluga koje se ostvaruju po osnovu naplate javnih prihoda. Iako ljudi to često ne dovode direktno u vezu, put poreza i doprinosa je često i put do njihovog zdravlja. U Fondu za zdravstveno osiguranje zbog toga ističu koliko je važno da u budžetu ima dovoljno novca za finansiranje bolnica. Sa naplativim dugom od 3,5 milijarde Republički fond bi mogao da finansira namene iz finansijskog plana Republičkog fonda, pre svega za ostvarivanje prava i zdravstvenog osiguranja naših osiguranih lica. Što se tiče 3,5 milijarde, to je budžet godišnji jednog KBC, odnosno kliničko-bolničkog centra, gde Republički fond finansira ishranu bolesnika, lekove, energente, plate zaposlenih, sanitetski materijal, znači sve ono kako bi funkcionisala jedna bolnica. Znači, sa tim novcem mogli bi pre svega da stavimo nove lekove na listu lekova, nova pomagala, da proširimo već prava koja su iz zdravstvenog osiguranja, onda bolovanja ne bi bilo 65%, bilo bi možda 70 ili 75%. Osim toga, proširili bi prava i na najmlađu populaciju kao i na najstariju što se tiče prava iz zdravstvenog osiguranja. Zbog rasprostranjene sive ekonomije, mnogo novca ne stigne ni do penzijskog fonda. Da vidimo koliko je fond na gubitku samo zbog toga što neki radnici koji primaju, recimo, prosečnu platu, budu prijavljeni na minimalac. Pa, na primjeru novembarske penzije, po radniku koji prima prosečnu zaradu, izdvaja se za doprinose i poreze negde oko 28.200 dinara. A ukoliko se izdvaja na minimalnu penziju, to je negde oko 13.200 dinara. Ta razlika od 15.000 dinara je nešto što se manje slije u budžet. Stručnjaci su izračunali šta bi značilo samo za penzijski fond kada bi svi oni radnici koji rade potpuno na crno bili prijavljeni na prosečnu platu. U sferi sive ekonomije radi negde oko 535.000 ljudi. Ukoliko bi pretpostavili da svih 535.000 ljudi uđe u legalne tokove, to bi značilo da bi fond na ime doprinosa za PIO, ukoliko bi je pretpostavka da prima prosečnu zaradu, fond bi prihodovao negde oko 8,5 milijardi na mesečnom nivou, odnosno 102 milijarde na godišnjem nivou. To u prevodu znači negde oko 2,2 mesečne bruto penzije u fondu PIO. Svaki privredni subjekat ne sme zaboraviti da ukoliko obavlja svoju delatnost, osnovnu delatnost, sa druge strane mora i da plaća redovno svoje obaveze poslovnih javnih prihoda da bi se sa druge strane omogućilo da isto tu privrednu delatnost može na najbolji mogući način da ostvaruje. Na primer, ukoliko redovno izmiruju svoje poreske obaveze, sa druge strane fondovi za omogućavanje funkcionisanja države ili, na primjer, ostvarivanje bolje infrastrukture, omogućuje samom tom privrednom subjektu da svoju osnovnu delatnost na mnogo bolji i profitabilniji način i ostvaruje.
Naravno, uvek ima onih koji će reći da put poreza i doprinosa može biti i put kojim se ređe ide. Šta mislite, da li bi se oni složili da, recimo, njihovi roditelji ređe primaju penzije ili da im deca ređe idu u školu ili kod lekara?